Ali ja se bavim, ja sam izabrani predsjednik Republike Srpske I ja se bavim tim pitanjem. Bosna I Hercegovina je podvala, ona ne funkcioniše, nijedna država nije funkcionisala na međunarodnom protektoratu. Britanija je držala pola svijeta u kolonijama pa nije uspjela. Pa joj sada se dolaze unuci da im sada uzmaju vlast kao što sad imaju premijera, tako, iz Indije. Tako će biti u drugim nekim zemljama Evropske unije.